Evropski lideri spremni dati političko zeleno svjetlo za otvaranje pristupnih pregovora sa Bosnom i Hercegovinom. Datum otvaranja pregovora uslovljen strogim reformama. Nema mira za stanovnike pojasa Gaze. Izraelski premijer ponovio da neće odustati od kopnene ofanzive na Rafah. Zmajevi večeras na Grbavici obavili posljednje pripreme uoči sutrašnje polufinalne utakmice baraža za odlazak na Evropsko prvenstvo protiv Ukrajine. Dobro večer, gledate treći dnevnik federalne televizije. Velike vijesti iz Brisela. Uoči zasjedanja Evropskog vijeća je izvjesno otvaranje pristupnih pregovora sa Bosnom i Hercegovinom. No do nova odluka dolazi po starom principu. Ponovo sa uslovima, a da će biti strogi, otkrivaju detalji nacrta dokumenta, pišu magazin Politiko i Jutarnji list. Ovim slijedom nastavak procesa može se dogoditi tek kada poduzmu relevantni koraci iz preporuke Evropske komisije. Zaključak, Bosna i Hercegovina treba više napredovati prije nego što može ući u blok. Pregovori na pragu. Preporuka Evropske komisije stigla do Evropskog vijeća. Prvi na potezu predsjednici i premijeri članica Evropske unije. U startu poziv da se pri odlučivanju slijedi preporuka. Preporuka Evropske komisije za početak pregovora o pristupanju sa Bosnom i Hercegovinom jasan je znak novog pozicioniranja Europe i da će evropski mirovni projekat biti jak u svijetu koji se mijenja. Unutar Unije ipak skepsa. Napredak očito nije proporcionalan visokim očekivanjima. Otvoriti pregovore ili ne, odluka spremna, a s njom i uslovi. Da bi strateški geopolitički ciljevi Evropske unije bili ispunjeni, a BiH ipak primorana na reforme, lideri Evropske unije imaju recept. Sve je sročeno u nacrt zaključaka. Slučajno ili ne, procurio u javnost od Unije do Balkana, a već sutra i pred Evropskim vijećem. U sadržaju zeleno svjetlo brzo prigušeno. Nema nastavka procesa bez konkretne i potpune realizacije ključnih prioriteta. Vijeće se poziva da usvoji pregovarački okvir kada budu poduzeti relevantni koraci utvrđeni u preporukama komisije iz 12. oktobra 2022. godine. Teoretski korak bliže Evropskoj uniji, praktično bez značajnih promjena. Počinje priprema pregovaračkog okvira. Moguće je da će se pokrenuti screening gdje će naši javni službenici, kao što sam napomenuo, biti upoznati detaljnije sa EU standardima. Kada je u pitanju neke druge privilegije tipa više novca, više fondova itd., to automatski nije tako. Ono što su na kraju krajeva dobili Ukrajina i Moldavija, to je, rekao bih, jedan normalan proces i razmatranja sa jedne političke ili geopolitičke strane situacije, a sa druge strane još uvijek insistiranja na onim pitanjima koja su bitna. Tako da se pitanje ozbiljnog progresa mora i dalje držati iznad vode. Slijedi proces i detaljna analiza koja treba pokazati kapacitet BiH za pregovore. A već naredne sedmice Europska komisija bi mogla krenuti sa izradom pregovaračkog okvira. To je dokument od nekih 20 strana koji uopšteno kaže šta je cilj pregovora, šta je cilj, gdje Europska unija vidi Bosnu i Hercegovinu kao članicu, i za izradu tog dokumenta potrebno je oko nekih 3 mjeseca. To je sada već ulazak Bosne i Hercegovine jedan ozbiljniji proces. Logično treba očekivati da će se barem u smislu onih stvari koje su već ranije navedene u mišljenju Evropske komisije trebati nastaviti raditi. Mislim da je bolja varijanta da Bosni i Hercegovini taj dio ostane otvoren, jel, da komisija može procijeniti da li je progres učinjen, da bi se onda moglo govoriti o narednim koracima. Ali ovo u svakom slučaju jedna povoljna vijest iz Brisela. Dan prije zvanične odluke BH lideri umjereno optimisti, no ne strahuju od najavljenih uslova, jer sve što Evropska unija bude tražila već je u okviru postavljenih prioriteta. Bosna i Hercegovina ide naprijed. Usvojili smo zakone koji su godinama bili na čekanju i pokrenuli smo reforme koje će omogućiti brži razvoj države i osigurati bolji život za sve naše građane. Proces pregovaranja sa Evropskom unijom za nas je već odavno počeo.
Mi se nadamo da će se preporuka Europske komisije uvažiti i da ćemo onda suštinski biti šampioni europskih integracija regije, jer smo u najkraćem roku prešli put od dobivanja kandidatskog statusa do otvaranja pregovora. Dobili smo naznake i preporuke iz Europske komisije da će biti predloženo Europskom vijeću 21. čini mi se marta, da se donese odluka o otvaranju pregovora sa Bosnom i Hercegovinom, a mi cijenimo da nam ni to nije dovoljno, da nam treba tačan datum pregovora. Bosna i Hercegovina napravila još jedan iskorak, jer mi nemamo alternative evropskim integracijama, ali svim drugim integracijskim ambicijama. Ako sumiramo sve poruke, jasno je da su pregovori iza ugla, ali ne i Evropska unija. Do nje je put još dug i popločan isključivo reformama. Parlament Nizozemske usvojio je tekst rezolucije koji ostavlja mogućnost premijeru Marku Ruteu da u Briselu glasa za odluku o otvaranju pregovora sa Bosnom i Hercegovinom. Uz važnu napomenu da do međuvladine konferencije i zvaničnog otvaranja pregovora Bosna i Hercegovina mora ispuniti određene ranije predstavljene uslove. Inače, od stavova Nizozemske se najviše strahovalo. Parlament Holandije donio ovu odluku posebno bazirajući se na dva elementa. Prvi element je bilo veoma pozitivno mišljenje komisije i preporuka komisije koja ide u tom pravcu. I drugi element izuzetno važan, to je bio stav vlade Holandije koji je vlada Holandije definisala u zvaničnom pismu upućenom parlamentu krajem prošle sedmice, u kojem i vlada Holandije preporučuje parlamentu da stav Holandije ide u pravcu slijeđenja preporuke Evropske komisije. Znači, to je za nas vrlo dobra vijest iz Haga, pošto će Holandija vjerovatno u 99% sutra glasati za otvaranje pregovora sa Bosnom i Hercegovinom. Evropski put Bosne i Hercegovine bio je glavna tema sastanka predstavnika naše stranke. Sabine Ćudić i Edina Forte sa Oliverom Varheljem, komesarom za proširenje Evropske unije. Evo izjava. Imamo dakle više nacrta, zaključaka sutrašnjih. Da li će otvaranje pregovora sa Bosnom i Hercegovinom biti uslovljeno dodatnim odlukama ili neće? Mi smo iz ovog sastanka, sa ovog sastanka tražili ne samo informacije, već naredne korake koje nakon otvaranja Bosna i Hercegovina mora poduzeti. Ostao nam je jedan korak koji većina članica Evropske unije očekuju od nas, bilo prije otvaranja pregovora, bilo odmah nakon zelenog svjetla, a to je da usvojimo zakon o sudu. I evo, pozvaću sve kolege iz vijeća ministara da što prije sjednemo i da dogovorimo možda tekst koji će biti svima prihvatljiv u ovom trenutku, možda čak i neko prijelazno rješenje. Nema mira za stanovnike pojasa Gaze, a žrtava je sve više. Izraelski premijer ponovio je da neće odustati od namjere da pokrene kopnenu ofanzivu na Rafah, ali da će biti potrebno neko vrijeme da se vojska pripremi za akciju. Iz Hamasa navode da je izraelski odgovor na njihov najnoviji prijedlog o prekidu vatre u Gazi negativan, zbog čega je vjerovatno da pregovori u Kataru opet neće uroditi sporazumom. U međuvremenu, američki državni sekretar Antony Blinken boravi u Saudijskoj Arabiji, gdje bi trebao učestvovati u pregovorima o prekidu vatre između Hamasa i Izraela. Upozoravamo na uznemirujuće snimke. Zlatan Bekić, državni zastupnik, podnio je krivičnu prijavu tužilaštvu Bosne i Hercegovine protiv Borene Krišto, predsjedavajuće vijeće ministara, te ostalih državnih ministara zbog imenovanja Monike Mić za VD agenta pri Evropskom sudu za ljudska prava. Bekić u prijavi navodi da je Mić imenovana suprotno zakonskim odredbama, jer je ovo četvrti put što zakon ne dozvoljava. Podsjećamo, vijeće ministara Bosne i Hercegovine jučer je zbog isteka mandata dužnosti razriješilo Harisu Bašić i Moniku Mić, a zatim na istoj sjednici donijelo rješenje o ponovnom imenovanju Mić uz Bojana Bajića i Amera Hasanefendića, do okončana konkursnih procedura, a najduže na period od 3 mjeseca. Iz suda Bosne i Hercegovine saopćenje. Fadil Novalić, bivši premijer federacije, zaprimio je obavijest suda i dužan je u roku od 3 dana da se javi na izdržavanje kazne u Vojkoviće. Uz tu obavijest Novaliću je dostavljeno rješenje kojim se odbija njegova žalba na rješenje o odbijanju molbe za odgodu izvršenja kazne zatvora. Podsjećamo, Novaliću izrečena kazna zatvora u trajanju od 4 godine zbog zloupotrebe u vezi sa nabavkom kineskih respiratora vrijednosti 10,5 miliona maraka. U okviru istog predmeta osuđeni su Fahrudin Solak i Fikret Hodžić, koji su već na odsluženju kazne. Ekonomija, projekti, prosperitet lokalne zajednice. 5. samit energetike u Trebinju okupio je više od 1000 učesnika,
od donositelja odluka pa do eminentnih stručnjaka iz oblasti energetike, privrede i industrije. Jedna od vodećih tema je spremnost domaćih elektroprivreda da do 2050. godine potpuno budu nezavisne od energije iz fosilnih goriva. Svakako, bilo je riječi o infrastrukturi, a Milorad Dodik predvodio je delegaciju iz Republike Srpske, koji su ovu priliku iskoristili i za niz sastanaka sa fokusom na ekonomiju. Dodik je otvorio ovogodišnji samit. Mi iz javne vlasti trebamo upravo da budemo tu, da budemo dobri regulatori, da podržimo investicije, da postaknemo različite faktore da grade nove proizvodne kapacitete. Nakon što je imenovan na poziciju direktora UKC-a Tuzla, te ubrzo bio smijenjen, Alen Kamerić je 2021. tužio UKC Tuzla za nezakonitu smjenu, a danas je sud presudio u njegovu korist. Presudom je naloženo da UKC mora vratiti Kamerića na poziciju sa koje je smijenjen i omogućiti mu obavljanje dužnosti do isteka mandata ili do prestanka mandata na zakonit način. U sve je također naloženo da se Kameriću isplate sve zaostale plaće i doprinosi. Kamerić je kratko za federalnu televiziju potvrdio ove informacije. Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine obavila je večeras na Grbavici posljednji trening u oči sutrašnje polufinalne utakmice baraža za odlazak na evropsko prvenstvo protiv Ukrajine. Posljednja dva treninga naš tim je obavio u punom sastavu, budući da nema povrijeđenih igrača i da su svi spremni za igru. Danas su u našem taboru održali službeni preskonferenciju i još jednom naglasili dobru atmosferu i spremnost da iznenade favoriziranog protivnika. Moramo biti svjesni da će biti jako težak zadatak i moramo biti svjesni šta je to što moramo da uradimo da bi došli u poziciju, u situaciju da pobedimo. A ja sam već rekao, eto, da se ne ponavljam više puta, ja znam da možemo. Znao sam i pre ove utakmice da ova ekipa ima dovoljno kvaliteta da može, a na nama je sutra da to i pokažemo na terenu. A posljednji trening na Bilinom polju pred sutrašnji meč odradili su i reprezentativci Ukrajine. Ne kriju optimizam, ali u sutrašnji duel ulaze uz veliki oprez i poštovanje prema našem nacionalnom timu. Očekujemo jaku utakmicu. Znamo kako je Bosna i Hercegovina odigrala kvalifikacije, ali to nije bitno. Za ovu utakmicu mogu biti najspremniji i pokazati kako se igra fudbal. To je sasvim nova utakmica. Mi smo se jako spremali. Očekujemo tvrdu utakmicu. Bosna i Hercegovina je odlična ekipa. Respektujemo ih, ali smo skoncentrisani na svoju igru. U političkim minutama jutarnjeg programa ovog četvrtka Vedran Škobić, ministar pravde Federacije Bosne i Hercegovine. Dok čekamo otvaranje pregovora s Evropskom unijom, pitamo kako osigurati nezavisnost pravosuđa. Što se radi u borbi protiv korupcije? Kada će i hoće li biti formiran federalni USKOK? Hoće li femicid u federaciji postati krivično djelo? O ovim i brojnim drugim temama sa gostom razgovara kolegica Kristina Pranjić. I za kraj dnevnika, kratko o vremenu. Sutra u Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Jedar slab sjeveroistočnog smjera. Jutarnja temperatura zraka od minus 2 do 4 na jugu do 6, a dnevna od 12 do 15 na jugu zemlje do 18 stepeni. Treći dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji, povjerenju i laku noć.